Konvencija Srbija ka Evropi posvećena praćenju tržišta, identifikovanju i procjenjivanju prilika u okviru projekata tehničke pomoći i savjetovanja koje finansiraju strukturni fondovi Evropske unije, međunarodni i lokalni donatori i drugi fondovi, održana je u hotelu Metropolu u Beogradu. Konvencija je organizovana sa ciljem da se dobre projektne ideje razviju i da mogu da konkurišu za sredstva iz fondova Evropske unije i da se unapredi saradnja između lokalnih samouprava, javnih i privatnih preduzeća i investicionih fondova u zemlji i regionu. Kada dve zemlje sarađuju, kao što sarađuje Italija i Srbija, onda tu saradnju treba predstaviti kao model za buduće partnere i partnerstvo. Sa preko 4,5 milijarde evra razmene, što je skoro četvrtina ukupne razmene Srbije i Evropske unije, Italija će i dalje biti ubedljiva na prvo mesto među spoljnotrgovinskim partnerima Srbije. Upravo zbog toga treba i poželjno da gledamo i dalje od Fiata, koji ostaje spiritus movens za našu saradnju. Za privrednu saradnju Srbije i Italije u narednom periodu veoma je važno produbljivanje saradnje među malim i srednjim privrednim subjektima. Upravo usluškivanjem njihovih potreba zajednički stvaramo ono što zovemo poslovno okruženje. Italija je već dugo orijentisana ka razvoju ovog sektora u Srbiji, što dokazuje kreditna linija namenjena razvoju malih i srednjih preduzeća koji funkcioniše na obostranu korist. Kako unaprediti funkcionisanje, postojanje i dalji razvoj malog, srednjeg i mikropreduzetništva? Kako obezbediti da ljudi koji žele da otvore ili razviju svoje biznise iskoriste na najbolji mogući način ono što im se pruža, a to su fondovi Evropske unije, kako da nauče da koriste te fondove, jer su procedure jako komplikovane, zahtevaju ne znanje samo, već i veštinu. I od koga to najbolje naučiti, ako ne od države članice, koja je pri tome jedan od najboljih partnera u smislu ekonomske i trgovinske saradnje, dakle Italije? Najvažnije je reći da je ovo savršena prilika da se upoznamo sa mehanizmima za apliciranje poslovnim projektima kod investicionih fondova, da danas imate mogućnost da učite od tržišnih lidera, da otkrijete način za povećanje efikasnosti i prihoda, da postanete deo mreže, razmenite ideje i unapredite poslovanje, promovišete značaj i snagu na regionalnom tržištu i na kraju osvojite nova tržišta. Giuseppe Manzo, ambasador Italije u Beogradu, ukazuje na zajedničku ocenu da je saradnja Italije i Srbije model saradnje za druge zemlje. Prema njegovim rečima, konvencija Srbija ka Evropi je veoma važan oblik te saradnje, kao primjer ekonomske i političke saradnje koji se ujedinjuju prema zajedničkom rezultatu. Taj zajednički rezultat je konkretan cilj koji se tiče saradnje između italijanskih i srpskih preduzeća. Organizatori konvencije Srbija ka Evropi su kompanija RIA Consulting DOO i Privredna komora Srbije uz podršku Ministarstva privrede Republike Srbije, Ambasade Italije i ITA, nevladine organizacije za razvoj privrede pri Ambasadi Italije. Tokom godine u saradnji sa Privrednom komorom Srbije planirana je realizacija drugih događaja i predavanja na temu iskorišćenja fondova Evropske unije i unapređenja privredne saradnje kompanija iz Italije i Srbije.